Popusti u senior karticu Obrenovcu mogu se ostvariti u prodavnicama firme NS Bomi, koje se nalaze i u Boleću, Barevu i Mirjevu, kao i prodajnom objektu Tonči Plus i Vukenović 1. Ono što je najvažnije, naši najstariji sugrađani zadovoljni su što u senior kartice mogu da ostvare popuste od 5% do 15% u sve više prodavnica. Još jedne pogodnosti za nas penzionere, samim ovim potezom koliko ćemo imati prodavnica, mi ćemo štedjeti za jednu celu penziju u toku godine, pa zar je to malo? Sve veći broj firmi koje se priključuju senior klubu dokaz je da naši privrednici veruju u vladu Srbije, grad Beograd i opštinu Obrenovac, kažu u toj opštini. Trenutno su u Obrenovcu izdate 5.243 senior kartice, to je trećina ukupnog stanovništva Obrenovca koje ima penzionerski status. Ja pozivam sve ostale penzionere, a njih je blizu 10.000, da preuzmu svoju senior karticu u zgradi gradske opštine ili u zgradama mesnih zajednica ili na poznate brojeve telefona da se jave da im se na kućnu adresu dostave. Cilj nam je da svakodnevno omogućimo ulazak novog broja firmi u senior klub, jer svaka nova kompanija omogućava dodatne popuste penzionerima, kažu u gradu. Naše naravno da nastavimo da razvijamo ovu senior karticu grada Beograda, obzirom da u ovom trenutku imamo 145.000 izdatih kartica, a sada već znači praktično preko 140 firmi i preko 450 prodajnih mesta. U gradu ističu da je senior kartica najbolji način da se lokalna zajednica još više približi svojim sugrađanima i pozivaju privrednike da se priključe tom programu kako bi zajednički pomogli najstarijim sugrađanima.